U kontekstu krize na relaciji Ankara-Washington u turskom društvu opet je postala aktuelna tema da se američkim snagama odmah ukine mogućnost da koriste vazduhoplovnu bazu Incirlik. U Turskoj se taj korak tumači kao jedna od najefikasnijih mera koja bi mogla da bude primijenjena protiv Amerike, koja je Ankari uvela sankcije. Sami američki vojnici odavno ne napuštaju teritoriju baze, plašeći se odmazde građana Incirlika, u čijoj se blizini i nalazi vojna baza. U samom mjestu živi 40.000 ljudi. Apel da se američkim snagama onemogući upotreba baze u Turskoj je već neko vrijeme aktuelna. Prvi veći protest tim povodom održan je posle neuspelog puča 15. jula 2016. godine. Tokom pokušaja puča sa baze Incirlik poletili su avioni tankeri i dopremili gorivo avionima F-16 koji su koristili pučisti. Lokalni stanovnici kao i predstavnici regionalnih odjeljenja različitih političkih partija u turskoj provinciji Adani, gdje se i nalazi baza, u intervju za Sputnik, oštro su kritikovali postupke Sjedinjenih Američkih Država u odnosu na Tursku. Oni traže da se podhitno ukine mogućnost američkoj vojsci da koriste bazu kao odgovor na sankcije koje je Washington uveo Ankari. Stanovnik mjesta Incirlik, Mehmet Kaya, za Sputnik kaže da su Sjedinjene Američke Države neprijatelj Turske i dodaje: Amerika je započela rat protiv Turske koristeći kao izgovor hapšenje sveštenika. Sjedinjene Američke Države stoje i iza pokušaja prevrata 15. jula. Oni ne žele da se druge države razvijaju. Njihov jedini cilj jeste da druge države potčine sebi. Odluka Turske da kupi ruske sisteme S-400 razbesnela Ameriku, jer oni žele da upravljaju svetom. Sjedinjene Američke Države unište sve gdje kroči njihova noga. Ušli su u Siriju, Irak, Libiju i sve te teritorije su postale ruine. U Siriji su ranije ljudi živjeli u miru i jedinstvu, ali poslije arapskog proljeća počela su masovna ubistva, udario je brat na brata, počeo je haos. Turska ne bi trebalo da postane vazal Amerike i morala bi odlučno da brani svoje pozicije. Abuzer Tunđer, još jedan sagovornik Sputnika iz mjesta Incirlik, smatra da je predsjednik Amerike verovatno lud, ako je kao svoju metu izabrao Tursku. Amerika je započela rat protiv Turske i čitave svjetske ekonomije. Oni Turskoj ne žele dobro i u suštini su naš glavni neprijatelj, neprijatelj broj 1. Sjedinjene Američke Države ne isporučuju Turskoj naoružanje koje smo kupili kod njih za naš novac, ali vrlo rado besplatno predaju oružje kurdskim odredima samoodbrane. A na sve to oni se veoma protive kupovini ruskih sistema S-400, ogorčen je Tunđer. Vlasnik male prodavnice u Incirliku, Nazmi Kilić, za Sputnik kaže da Amerika nikada nije bila iskreni prijatelj Turske. Ljudi su u okolini baze otvorili svoje male prodavnice. Očekivali su da će američki vojnici kupovati ovdje, u našem malom mjestu, ali počevši od 2015. godine, američki vojnici u strahu od odmazde uopšte ne napuštaju bazu. Zbog toga je više od 700 trgovaca prinuđeno da zatvori svoje prodavnice. Ranije na teritoriji Incirlika živeo podjednak broj Amerikanaca i Turaka. U međuvremenu su američki državljani otišli odavde, a njihovo mjesto su zauzele izbjeglice iz Sirije, objašnjava Kilić. Selver Kaplan, predsjednica regionalnog odjeljenja u Adani, neparlamentarne, levo-orijentisane partije Vatan, ističe: Mi ne želimo da na teritoriji Turske bude bilo kakve inostrane vojne trupe. Američka vojska bi trebalo da napusti bazu Incirlik. Sjedinjene Američke Države ušle su u Irak, donijele su krvoproliće, tiraniju. Ista priča se desila i u Afganistanu. Jugoslavija je svojevremeno bila rasturena, a rat u Siriji traje već 7 godina. Bez obzira gdje se nađu, Sjedinjene Američke Države oko sebe seju haos. Vojna baza u Incirliku bi trebalo da odmah bude predata turskim snagama, a sama Turska bi trebala da napusti NATO alijansu, kategorična je Selver Kaplan. Sevil Aradji, još jedna turska političarka, predsjednica regionalnog odjeljenja Partije rada u gradu Adani, za Sputnik kaže da je baza Incirlik trebalo da bude mjesto odakle bi počinjali američki napadi na zemlje u regionu. Ova i druge američke baze u regionu usmjerene su protiv lokalnog stanovništva. Baza Incirlik nije tu kako bi zaštitila Tursku, već naprotiv, predstavlja opasnost i zato tražimo njeno zatvaranje odmah,